Recikliranje i odlaganje, to su samo neki od postupaka gospodarenja otpadom. Sprečavanje ili smanjivanje nastanka otpada prvi je i najvažniji korak u pravilnom postupanju s otpadom. Kako možemo doprinijeti smanjenju nastanka otpada? Izbjegavanjem uporabe jednokratnih proizvoda, plastičnih vrećica, upaljača, baterija, britvica, plastičnog pribora za jelo i piće, možemo doprinijeti smanjenju nastanka otpada. Ali i izbjegavanjem nepotrebnog kupovanja hrane koju ne možemo potrošiti i tako spriječiti bacanje hrane kojoj je istekao rok trajanja. Promjene u našim životnim i potrošačkim navikama mogu pridonijeti sprečavanju nastanka ili smanjivanju nastanka otpada. Smanjenjem količine otpada smanjit ćemo i iznos računa za uslugu odvoza otpada. Čuvajmo naš okoliš.